Tržišna inspekcija je u zadnjem kvartalu 2018. godine nastavila sa svim svojim redovnim kontrolama. Podsjetit ću vas ukratko koje su to oblasti koje mi kontrolišemo. Najprije zaštita prava intelektualne svojine, to je kontrola robe sa krivotvorenim žigovima. Akcenat je bio na dečoj odeći i igračkama, naročito brendova Hello Kitty i Maša i Medved, a i ostalih, takođe i sportske opreme. Dalje, kontrola usaglašenosti neprehrambenih proizvoda sa standardima i propisima. U ovom kvartalu je bio akcenat na zaštitnoj opremi koja se koristi naročito u građevinarstvu. Takođe, električna oprema i elektrooprema. Zatim smo imali u zadnjem mesecu, u decembru mesecu, opet detaljnu kontrolu cena, isticanja cena i pridržavanje istaknutih cena, zato što je bilo pritužbi da u pojedinim radnjama nisu istaknute sve cene ili cene istaknute u rafovima se ne slažu sa cenama u kasi, pa su vršene detaljne kontrole najpre kod svih megamarketa i supermarketa, a zatim i u ostalim sitnim radnjama i prodavnicama, znači isticanje cena i slaganje tih istaknutih cena sa cenama koje su na kasi. Broj prijave je bio smanjen u ovom periodu, naročito bilo prijava za neregistrovane automehaničare i autoelektričare. Inače, broj prijava se zadnjih meseci, to je u zadnjoj polovini godine smanjio u odnosu na ranije. To je uglavnom najinteresantnije što je tržišna inspekcija kontrolisala, sa istim kontrolama nastavljamo i početkom ove godine u narednom periodu.